Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. U večerašnjem izdanju emisije Pod lupom govorimo o studentima i studentskom standardu u istočnom Sarajevu. Goruća pitanja na koje ćemo večeras pokušati da damo odgovore svakako jesu kada će biti opremljeni, kada će biti useljeni studentski domovi u Palama i kako će biti riješeno pitanje vraćanja kredita kojim se Univerzitet u Istočnom Sarajevu zadužio da bi se izgradile dvije nove zgrade studentskih domova u Palama. Večeras sa nama predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Aleksandar Glavaš. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao i hvala vam na ukazanom medijskom prostoru. Evo, studentski domovi u Palama, nekako ćemo od toga početi. To je svakako najvažnije pitanje u ovom trenutku koje muči studente u Istočnom Sarajevu. Dakle, studentski domovi u Palama napravljeni su i pompezno otvoreni 5-6 dana pred izbore prošle godine. Tačno. Studenti su tada dobili obećanje da će domovi biti useljeni u februaru. Tačno, to se, do novog semestra. Da, to se međutim nije desilo. Kada ste vidjeli da vrijeme baš i ne radi za vas, odlučili ste, kad kažem vi, mislim na predstavnike studenta, odnosno studente u Istočnom Sarajevu, odlučili ste da onako baš dignete svoj glas i jasno se suprotstavite svemu tome, odnosno kažete da je krajnje vrijeme da vlasti počnu da rješavaju vaše probleme, da je krajnje vrijeme da se ti studentski domovi opreme i usele kako vam je i bilo obećano. Da. Prošlog mjeseca prvi put ste onako jasno i glasno podigli svoj glas, dali ste nekakav rok vladi Srpske da se oglasi, u suprotnom najavili ste neke proteste, najavili ste blokadu nastave, međutim nekoliko dana poslije toga posjetio vas je ministar Anton Kasiković koji vam je dao neka obećanja i vi ste se malo poslije toga primirili, rekli ste ajte eto, dajemo još jednu priliku, sačekat ćemo da vidimo šta će se desiti. Naravno. Šta se desilo? Da li se išta desilo? Dakle, prva skupština je održana 12. marta, dakle, tu je bila redovna izborna skupština studentskog parlamenta gdje je kao gorući problem targetiran studentski dom na Palama. Dakle, imali smo obećanje da će studenti u novi semestar da krenu iz novih objekata, međutim, po tom pitanju se praktično ništa nije dešavalo. Nakon naših medijskih nastupa i naših medijskih reakcija, dakle, imali smo posjetu i novu skupštinu 21. marta tekuće godine, gdje je prisustvovao ministar, odnosno potpredsjednik vlade, ministar Anton Kasipović, gdje nam je obećano da će se riješiti pitanje opremanje studentskog doma na Palama, studentskog doma u Foči, Bogoslovskog fakulteta u Foči, ali i 4. paviljona u Banja Luci. Međutim, naš rok koji smo tada dali je bio 20 dana i za taj period, prema našim informacijama, ništa nije urađeno. Ono što smo mi tada također naveli jeste da ukoliko dođe do blokade Univerziteta u Istočnom Sarajevu od strane banke koja je finansirala izgradnju domova, da ćemo tražiti odgovornost najodgovornijih, odnosno u tom momentu, a i sada, dakle, zaključeno je da je to ministar financija Zoran Tegeltija. Mi sutra organizujemo ponovo Skupštinu studentskog parlamenta gdje ćemo raspravljati opet o ovoj tematici. Moj lično prijedlog, ja mislim da će ga podržati Skupština studentskog parlamenta, jeste da se ide u izradu peticije, odnosno potpisivanje peticije od strane studenata koja će biti upućena u Narodnu skupštinu Republike Srpske sa 4 osnovna zahtjeva. Prva su smjena ministra Zorana Tegeltije, jer smatramo da ova situacija koja se trenutno dešava ne može da se toleriše i smatramo da trebaju studenti da reaguju kao jedan od odgovornijeg dijela ovog društva. Druga stvar će biti opremanje i rješavanje kreditnog zaduženja vezano za studentski dom na Palama. Treća i najbitnija stvar o kojoj ćemo večeras govoriti jeste cijena školarine na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, ali i Univerzitetu u Banjoj Luci, odnosno
za javne visoke školske ustanove i četvrta stvar će biti izgradnja studentskog doma u istočnom Novom Sarajevu. Jer mi sve ovo vrijeme bavimo se dakle opremanjem i kreditnim zaduženjama, već odavno smo trebali da pokrenemo inicijativu za rješavanje pitanja studentskog standarda i ostalim centrima univerziteta u istočnom Sarajevu, a treba uzeti u obzir da recimo u Bijeljini imamo 4000 studenata, nemamo ni jedan objekat koji se bavi studentskim standardom, odnosno smještajem studenata, i mislimo da treba reagovati po tom pitanju i peticija će biti usmjerena u tom pitanju. Dakle, mi ćemo iskoristiti svoje demokratsko pravo prema članu 27 i članu 32 Ustava Republike Srpske, dakle, ako mi dozvolite, tačno ću i da ga citiram. Dakle, mi ćemo iskoristiti svoje demokratsko pravo da uložimo peticiju, izrazimo svoje mišljenje, tako da, evo, po članu 32 Ustava Republike Srpske, građani imaju pravo da javno iznose mišljenje o radu državnih organa i drugih organa i organizacija, da im podnose predstavke, peticije i prijedloge i da na njih dobiju odgovor. Niko ne može biti pozvan na odgovornost ni trpjeti druge štetne posljedice zbog javnog izraženog mišljenja o radu državnih organa ili stavova iznesenih u predstavci, peticiji i prijedlogu, osim ako time nije učinjeno krivično djelo. Dakle, mi ćemo iskoristiti svoje demokratske metode da informišemo javnu Narodnu skupštinu Republike Srpske o svim aktuelnim dešavanjima i tražit ćemo odgovornost ministra Zorana Tegeltije zbog novonastale situacije. Prema najnovijim informacijama koje smo mi dobili, dakle, sprema se povećanje školarine na Univerzitetu Istočnom Sarajevu i to ni manje ni više 100%, što znači da bi školarina koja trenutno iznosi 440 konvertibilnih maraka poskupila na 880, i mi smatramo da je to krajnje neprihvatljivo, da to uopšte nije u skladu sa ekonomskim... I da je to možda i početak kraja javnih univerziteta, odnosno javnog univerziteta. Pa ako uzmete u obzir da javni univerziteti su samo još cjenovno konkurentni u odnosu na privatne visokoškolske ustanove koje imaju nenormalno dobru prolaznost, nenormalno visoke ocjene, onda ćete svaki student da se zapita zašto da plaćam na javnom univerzitetu i studiram 6 godina, ako mogu za najviše 3 godine da to isto završim na privatnom univerzitetu. Do sad je nekako bila ta segregacija studenta, onaj koji ima novaca i koji ima vezu, hajde da kažem, pri zaposlenju, on će svakako da završi privatnu visokoškolsku ustanovu, njemu nije bitna cijena. Onaj radni dio stanovništva, odnosno oni studenti iz tog nekog prosječnog miljeja stanovništva su studirali na javnim visokoškolskim ustanovama uz pretpostavku da će svojim kvalitetom, kompetencijama da dobiju zaposlenje. Međutim, ako mi povećamo cijenu školarine, a svakako je tendencija smanjenja broja tih studenata na budžetu iz godine u godinu, mi dovodimo uopšte u pitanje i opstanak javnih univerziteta i uopšte kvalitet samog obrazovnog sistema u Republici Srpskoj. A ako uzmemo obzir da je ministar financija i većinski vlasnik fakulteta za poslovni inženjering i menadžment u Banja Luci, onda vidimo da sva ta priča o poskupljenju školarine i smanjenju broja javnih studenata na javnim visokoškolskim ustanovama odgovara upravo onim koji su vlasnici ili učestvuju u nekom smislu u organizacionom obliku privatnih visokoškolskih ustanova. Ajmo sad pokušati da malo pojedinačno sve ovo analiziramo, što ste vi, mnogo toga ste vi sada iznijeli. Da. Evo, počnimo od ovog. Dakle, posjeta ministra Antona Kasija. Tako je. On je vama dao nekakva obećanja. Dobro. Jesu li to bila samo obećanja, studentski domovi će biti useljeni do septembra, on je vama rekao to i vi ste se time zadovoljili, ili ste čuli još neke konkretne stvari? Bilo je rečeno tada da će studentski domov biti opremljen do septembra, uz napomenu da studentski domovi na Palama, pošto su već završeni, da opremanje može da krene u narednih 20 dana, dakle samo je potrebno da univerzitet pripremi dokumentaciju, što je učinio, a imam i podatke o tome, i to proslijedi na Ministarstvo prosvjete koje to dalje na vladu i vlada raspiše konkurs za opremu. I šta, je li onda to negdje zapelo? Dakle, krenuo je taj proces oko javnih nabavki? Nakon toga, obećano nam je također da će biti uplaćene tri preostale, odnosno tri do sad prispjele rate na univerzitet. Međutim, ništa od toga nije došlo uz njihova usmena obrazloženja nama da je ministar Zoran Tegeltija u Americi. On se nakon toga vratio i opet se ništa ne dešava. Mi smo došli u situaciju da je banka, imam i ovdje tu, poslala treću opomenu univerzitetu pred definitivno blokiranje i, ajde kažem, oni će sada da traži raskid ugovora i naplatu svih tih sredstava od kojih su izgrađeni domovi. Od univerziteta, naravno. Od univerziteta, naravno. Tu mi dolazimo u situaciju... Plašite li se vi da bi opstanak univerziteta zbog svega ovoga mogao biti doveden u pitanje? Ako zaista dođe do ovih
krajnjih mjera. Nas ohrabruju izjave predsjednika Republike Srpske koji je bio na saboru SNSD-a da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu trajna kategorija i da je to uopšte cilj, njegov opstanak je cilj vlasti u Republike Srpskoj. Dobro, tako svi to da, tako pričaju, tačno, da. Tačno, mi se s te strane ne bojimo. Niko neće, da kažem, dovede u pitanje 15.000 studenata, njihove diplome, proces nastave i još usto ima Univerzitet u Istočnom Sarajevu 3.000 zaposlenih. Mislim da se niko ne smije igrati s tim i da to bio jednostavno jedan veliki socijalni haos, pogotovo na istočnom dijelu Republike Srpske, pošto Univerzitet okuplja Doboj, Brčko, Bijeljinu, Zvornik, Vlasenicu, Foču, Pale, istočno Novo Sarajevo i Trebinje, dakle čitav jednu polovinu Republike. Međutim, postavlja se pitanje šta se dešava sa domovima na Palama. Mi smo se mnogo zalagali za te domove, 2 godine je trajala naša inicijativa, borba za izgradnju tih domova, napokon su na našu sreću izgrađeni, da li su zloupotrebljeni u dnevno političke svrke i izbornu kampanju. To sam htjela da vas pitam. Vi ste u jednom trenutku rekli, prošlog mjeseca kada ste pokrenuli cijelu ovu priču oko opremanja domova, vi ste rekli da su studenti nekako, nažalost, moram reći, stekli utisak da su bili iskorišteni u tom trenutku nekakve predizborne svrhe, jer tu domovi su otvoreni nekih 5-6 dana pred same izbore. Tačno, domovi su otvoreni 5-6 dana pred izbore, međutim, evo mi pozivam vlast, nek naprave domove u Bijeljini ili domove u Istočnom Novom Sarajevu, nek ih opet otvore pred izbore. To je jedan, ajde da kažem, pozitivan gest, pozitivan projekat, samo da nema ovih negativnih reperkusija koje se kasnije dešavaju. Ono što želim da kažem da smo mi stekli utisak da je ovih prethodnih dana i tom posjetom ministra Kasipovića jednostavno kupljeno neko vrijeme da se studenti, da se smiri ta tenzija, međutim nismo došli opet do konačnog rješenja sve te situacije. Jeste dobili kakvu povratnu informaciju ovih dana iz Banja Luke? Eto, nakon posjeti ministra Kasipovića, da li ste opet vladi roku 20 dana? Je li imate neku konkretnu povratnu informaciju iz Banja Luke? Nemamo nikakvu konkretnu informaciju. Znamo da nije raspisan tender za opremanje studentskog doma na Palama. Međutim, sve i da jeste raspisan, nije riješeno kreditno zaduženje univerziteta. Dakle, univerzitet još uvijek nije vlasnik studentskog doma na Palama. Izvođač radova ima ugovor, odnosno aneks ugovora sa univerzitetom, do 1. maja on upravlja i održava objekat. Nakon 1. maja mi uopšte ne znamo ko će upravljati i održavati trenutno postojećim objektima. A hoće li se to desiti ako ne budu ove rate kredita izmirene? Do tog 1. maja šta će se onda desiti? Da li će izvođač i dalje ostati vlasnik ili niko ne zna? To niko ne zna jer univerzitet je još dužan, ako se ne varam, 700.000 izvođaču radova, dok to ne isplati, ta imovina se ne može prenijeti na univerzitet, odnosno uknjižiti kao vlasništvo univerziteta. S druge strane, mislim da univerzitet nema pravo da upravlja i održava objekte koje nisu u njegovom vlasništvu, a nisu direktno uključeni u proces nastave, tako da imamo tu svu jednu pravnu zamrzlamu oko samih domova na Palama. Zbog čega sad nekako ide cijela ova priča da se studentski smještaj, odnosno opremanje studentskih domova, mora rješavati u paketu? Dakle, kad je bilo riječi o tome da će studentski domovi biti opremljeni u februaru mjesecu i da će studenti biti useljeni u te domove u februaru mjesecu, govorimo o domovima u Palama, niko u tom trenutku nije pominjao da u istom trenutku mora biti useljen i studentski dom u Banja Luci i ne znam nija gdje sve, a sad odjednom sve to nekako dolazi u paketu. Znate kako, mi smo sa svom tom pričom studentskog doma na Palama postigli efekt da završimo i opremanje studentskog doma u Foči i završetak opremanje 4. paviljona i Bogoslovskog fakulteta. Međutim, sve su to obećanja, ako ćemo iskreno. Mi još nismo vidjeli ni tender, ni konkurs, ni javnu nabavku za opremanje, tako da sve dok to ne bude definitivno na papiru, mi ostajemo pri svom stavu da je potrebno hitno ovo da se rješava. I mi ćemo opet, kao što sam rekao malo prije, krenuti u potpisivanje peticije i upućivanje u Narodnu skupštinu, jer smatramo da ovo treba da se razmatra na jednom najvažnijem republičkom nivou, odnosno u Narodnoj skupštini, pa čujemo mišljenje i opozicije i pozicije i svih ljudi koji su zakonodavno izvršnoj vlasti. Hoće li to biti osnovna tema na sutrašnjoj skupštini studentskog parlamenta? To će biti osnovna tema, dakle dnevni red ima dvije tačke, jedna je studentski standard, druga je visina školarine. Dakle, mi sutra ćemo jasno poručiti, evo, iskoristit ću ovu priliku, da ni u kom slučaju ne smije doći do povećanja cijena školarine i da mi to nećemo prihvatiti po cijenu izlaska na ulice i blokade nastave. Dakle, ima toliko drugih segmenata u državi gdje se mogu praviti uštede, može se razvijati preduzetnička djelatnost univerziteta, može se u mnogim segmentima poboljšavati ekonomska efikasnost javnih visokoškolskih ustanova,
sve može osim povećanja školarine. Je li imate vi neku zvaničnu informaciju da se razmatra mogućnost povećanja školarine? Ja, koliko sam čuo, Upravni odbor Univerziteta u Banjoj Luci je već donio odluku o povećanju školarine za studente u Banjoj Luci. Mislim da se sprema takva ista odluka na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, a mislim da je to sve sinhronizovano sa Vladom Republike Srpske, odnosno Ministarstvom prosvjeti i kulture i Ministarstvom financija. I u skladu s tim mi želimo da reagujemo ne samo na Ministarstvo prosvjete i Ministarstvo financija, nego uopšte i na univerzitete, da studenti to neće dozvoliti, da ukoliko žele da poboljšaju ekonomsku efikasnost univerziteta, mogu to da učine na način smanjenja profesorskih plata koje su realno malo previsoke za sveukupni standard u društvu, a ne na povećanje cijena školarine, jer kako mi uvijek kažemo, uvijek je lakše nekom da manje dobije nego nekom da još više da, pogotovo ako je taj neko student, odnosno nema primanja i zavisi od svojih roditelja. Mi moramo biti svjesni situacije da se ovaj univerzitet nalazi na jednom od siromašnijih područja, dakle od Doboja, Bijeljine, Vlasenice, Pala, Istočnog Novog Sarajeva, Foče i Trebinja. I da generalno, pa bi se negdje i to trebalo uzimati u obzir kad se određuju cijene školarina. Da se i to uzme u obzir, i dosta naših studenata koji imaju novčanih sredstava odu pa studiraju u Novom Sadu, u Beogradu, u Banjoj Luci. Dakle, naše studenti su pretežno iz onih segmenata stanovništva gdje prihvataju to školovanje kao jedno od kvalitetnih, a pristupačnijih za studenta i uopšte za standard. Evo, prošlo je više od pola godine od kako su studentski domovi useljeni, a praktično još ništa nije napravljeni, a praktično još ništa nije konkretno urađeno i konkretno dogovoreno, niti oko vraćanja kredita, niti oko opremanja domova. Evo, razmatraju se nekakve različite mogućnosti. Kažu, jedna od mogućnosti je da se kroz grantove za studentski smještaj, a to je vjerovatno vezano za ovo čemu ste vi pričali, obezvijedi jedan dio sredstava. Druga mogućnost je da se procijeni šta sa dijelom imovine koja neće biti potrebna univerzitetu, a treće je da se razgovara o visini kamate sa kreditorom, da li se tu mogu obezvijediti određene pogodnosti. Evo, znači, tu se sad javlja jedna nova mogućnost da univerzitet kroz svoju imovinu sam obezvijedi finansiranje domova. Evo ovako, ta ideja postoji već duže vrijeme. Radi se o dva objekta, jedan je hotel Panorama ovdje na Palama koji je prvo bio predviđen za smještaj studenata i on je tada, ako se ne varam, plaćen 5,5 miliona. Dobro, i to se na kraju pretvorilo u jednu aferu, da. To je samo po sebi jedna afera i mi mislimo da ti objekti realno tržišne vrijednosti ne vrijede mnogo i da se dug, što se bar tog objekta tiče, ne može bitno smanjiti sa prodajom objekata hotela Panorama. Drugi objekat je hotel Šator na Jahorini. E sad se postavlja pitanje, ako izgradnjom četvrtog paviljona univerziteta u Banjoj Luci Vlada Republike Srpske je preuzela kreditno zaduženje, zašto onda se traži rješenje da univerzitet u Istočnom Sarajevu prodaje svoju imovinu, pogotovo imovinu koju može da iskoristi za svoje studente? Dakle, hotel Šator se nalazi na jednoj od najljepših lokacija na Jahorini i ja pretpostavljam da su mnogi ljudi iz privatnog sektora i uopšte iz javnog života zainteresovan za kupovnu te lokacije. Drugo pitanje se postavlja koliko će biti realno procijenjena vrijednost tog šatora. Mi ne bi željeli da se šator proda zato što može da se iskoristi u studentske svrhe. Zašto univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji se prostire u 10 opština, ne može da ima namjenski objekat koji će biti korišten u svrhu studentskog turizma? Odnosno, da mi možemo univerzitetske sportske igre, da možemo da organizujemo studentska ljetovanja, zimovanja, škole, skijanja i sve druge seminare i radionice u namjenskom objektu i na takvu atraktivnu lokaciju kao što je Jahorina. Mi iz tog razloga ne bi želili da se proda taj šator, jer mislimo da će se prodati daleko ispod tržišne vrijednosti i mislimo da se tom prodajemo opet neće bitno umanjiti taj dug. Razlog zašto se to navodi u javnosti, mi mislimo da je čista kupovina vremena i da se sa prodajom ta dva objekta neće bitno riješiti zaduženje univerziteta u Istočnom Sarajevu, jer i ti objekti su ponuđeni banci da ona uzme te objekte, međutim banka je svjesna koliko ti objekti vrijede i koliko je to realno na tržištu konkurentno. Bili ste nedavno i na sastanku sa premijerkom, je li tako? Jeste li njoj rekli ovako otprilike kako je vlada mogla da se zaduži i da pronađe način za finansiranje izgradnje četvrtog paviljona u Banja Luci, a ne može neki isti ili sličan način da pronađe kada je reč o studentskim domovima u Palama?
Tako je. Šta kažu oni kako reaguju na to u vladi Srpske? Kada ih to pitate? Ja sam to isto baš tako rekao i na sastanku je bio i resorni ministar prosvjete i kulture, ministar financija, potpredsjednik vlade Anton Kasipović i premijerka Željka Cvijanović. Ja sam postavio to pitanje. Međutim, odmah su me presjekli sa informacijom da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu uloženo 42 miliona, da je Univerzitet u Banja Luci uloženo 33 miliona, tako da ta postoji dispropozicija u investicijama na dva javna univerziteta. Međutim, ako uzmemo u obzir koliko već unazad godina Univerzitet u Banja Luci prima, odnosno ima veći budžet od Univerziteta u Istočnom Sarajevu, iako ima samo nekoliko zaposlenih više, plus ima dosta veći broj studenata, jer vi kad imate veći broj studenata, vi imate prihode na osnovu tih studenata, jer veći broj studenata znači popunjenu budžetsku komponentu i ti studenti predstavljaju studente na samofinansiranje, odnosno znači prihod univerzitetu. Međutim, ostao sam uslišen za odgovor na to pitanje. Meni je odgovoreno, vi ste tražili domove, domove ste dobili, tražite opremanje, to je okej, vi ćete dobiti opremljene domove. Međutim, postavlja se pitanje kada i naravno nismo tada bili... A na to pitanje niko ne daje još uvijek odgovor. Niko ne daje zvančan odgovor i mi nismo još tada bili upoznati sa činjenicom da se to planira uraditi kroz povećanje školarina, o čemu mi godinama govorimo da je to jedina stvar koja se ne smije uraditi prema studentima. Dakle, mogu nas smanjiti iznose za stipendiranje, mogu, ajde da kažem, transformisati sistem obrazovanja, mijenjati studijske programe, otvorati nove fakultete, zatvorati, to se sve nekako može podnijeti. Međutim, povećanje cijene školarine je apsolutno neprihvatljivo i dok sam ja na predsjednik studentskog parlamenta, ja to neću dozvoliti po cijenu svoje ostavke, neću dozvoliti povećanje cijene školarine. Smatrate, dakle, da postoji ipak negdje neki dvostruki aršini kad je reč o dva javna univerziteta? Pa naravno da postoji. Da se ne tretiraju jednako univerzitet u Banja Luci i Istočnom Sarajevu? Naravno da postoje. Mi smo stekli utisak da je univerzitet u Istočnom Sarajevu univerzitet drugog reda, da je to univerzitet koji predstavlja samo teret i obavezu, jer po onoj narodnoj poslovici svit gladnom ne vjeruje. Mislim da određene strukture vlasti, ne mislim na ministra Kasipovića, on to jako dobro zna, on je pomogao u razvoju Univerziteta u Istočnom Sarajevu, predsjednik Republike također i sa izgradnjom Ekonomskog fakulteta i Centra za visoko obrazovanje. I upoznat je možda i najviše od svih sa cijelom tom problematikom. Generalno ima i najviše razumijevanja za svu tu priču, jer ukoliko dođe do nestajanja Univerziteta u Istočnom Sarajevu, to automatski znači povlačenje omladine sa ovih prostora. Jer će svi da idu da studiraju u Sarajevo, u Banja Luku, u Novi Sad, u Beograd, dobar dio njih će tamo i da ostane. Dakle, Univerzitet u Istočnom Sarajevu ima preko 3000 zaposlenih. Dakle, to je veliko egzistencijalno pitanje za ovaj prostor, to je veliki broj zaposlenih i dosta segmenata društva živi od studenata, jer ako uzmete u obzir da samo na Palama ima 5500 studenata, svaki student dnevno da potroši 10 maraka, to je 55.000. Mjesečno to je 1,5 milijuna. Dakle, vi za godinu dana od tih studenata imate 18 miliona maraka na Palama. To na mikronivou dosta znači i za jednu lokalnu zajednicu, ali i uopšte za taj čitav dio, istočni dio Republike Srpske. Jer treba negdje da studiraju i studenti iz Rudog, iz Čajnića, iz Han Pjeska, iz Sasokoca, dakle negdje u blizini, a ne da idu u Novi Sad, u Beograd, u Srbiju. Tako da opstanak univerziteta u Istočnom Sarajevu, mislim, neupitna kategorija i da niko to ne može dovesti u pitanje. Međutim, ukoliko mi povećamo školarinu, mi automatski ugrožavamo taj univerzitet, jer ajde opet da podsjetim da naši studenti nisu toliko finansijski moćni da bi priuštili visoku cijenu školarine i u sve što ide uz to. Povećanje svih ostalih cijena. Svih ostalih cijena. Zašto je bitna izgradnja studentskog doma na Palama? Jedan student u domu, u trokrevetnoj sobi, ima čitavu zimu grijanje, 3 obroka dnevno, toplu vodu, imaće wireless, dakle ima te neke sve segmente troškova ostalog života. Za neki stotinjak maraka. Za neki stotinjak maraka. Vi danas ako iznajmite krevet na Palama potrošit ćete 150-200 maraka, nije ni bitno. Vi plus uz to morate da se hranite, da plaćate struju, grijanje. Dakle, imate još dosta tih sporednih troškova koje niko ne računa. Zato je bitna izgradnja studentskih domova, ne samo zbog boljeg i kvalitetnijeg života, nego i zbog te ekonomske kategorije, odnosno komponente. Jer dosta roditelja dođe i neće da smješti studenta negdje u privatno, on ga pošli u Beograd i smješti ga u dom, možda za malo niža finansijska sredstva nego što je to, recimo,
ovdje privatno napala. Napravit ćemo sada jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studiju. Uz Novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Evo nas ponovno u studiju, poštovani gledalci. Večeras sa nama pod lupom Aleksandar Glavaš, predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Pričamo o studentskim problemima, o pitanjima studentskog standarda, međutim prvenstveno ono što u posljednje vrijeme sigurno najviše zanima i najviše tišti studente u Istočnom Sarajevu, studentski domovi u Palama. Cijela ova situacija oko kreditiranja, oko finansijskog izdvajanja, da kažemo, tih mjesečnih sredstava koje Univerzitet u Istočnom Sarajevu ne može da ponese sam na svojim plećima. Zbog svega toga vi ste predstavnici studenata kao najodgovornijeg označili ministra financija Zorana Tegelutiju. Zašto baš njega? Ako krenemo od početka, inicijativa za izgradnju studentskih domova na Palama je pokrenuta u kabinetu predsjednika Republike Srpske. Ja moram da i ovim putem izrazim zahvalnost zato što je i došlo do realizacije tog projekta. Nakon toga je održana tematska sjednica vlade gdje je Univerzitet u Istočnom Sarajevu zadužen za rješenje ove problematike. Dakle, vlada je zadužila Univerzitet za rješavanje pitanja izgradnje studentskih objekata na Palama. Cijelo vrijeme ministar financija, dakle, izbjegava odgovornost za kreditno zaduženje Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i nekako zaobilazi svu tu priču oko izgradnje domova. Da pojasnimo samo jednu situaciju. Univerzitet u Istočnom Sarajevu je javna institucija koja posluje preko trezora. Dakle, da bi bila sredstva uplaćena na račun univerziteta, mora biti saglasnost Ministarstva financija. Da bi ta sredstva bila isplaćena, mora ići preko trezora, odnosno preko Ministarstva financija. Dakle, ministar je od početka bio upoznat sa cijelom tematikom. Inače, banka ne bi odobrila kredit da nisu postojali svi potrebni uslovi za, odobrenje kredita. Bio je usmeni dogovor, pošto je budžet univerziteta u Banjoj Luci veći 7 miliona bez ikakvog pravilnika od Univerziteta u Istočnom Sarajevu, ali to je posebna priča za sebe, da se za narednu budžetsku godinu, to je ovu tekuću, poveća budžet Univerziteta u Istočnom Sarajevu za iznos kredita na godišnjem nivou. Tadašnji ministar prosvjete Goran Mutavdžija nije podnio prijedlog ispred Ministarstva prosvjete iz ne znam kojih razloga, a ministar financija koji je bio najviše upućen u svu tu priču nije odreagovao i nije to uvrstio kao dodatnu stavku u budžetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Čak smo na Narodnoj skupštini, kad je bio prijedlog budžeta, imali prijedlog iz opozicije da se poveća budžet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dakle, postojali su svi, ajde da kažemo, i politički uslovi i predislovi za to. Da, vjerovatno bi bila potpuna saglasnost postignuta. I opozicija morala da glasa za svoj prijedlog, odnosno bili zadovoljeni svi faktori, niko ne bi kritikovao povećanje budžeta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, mi danas ne bi imali problematiku što se tiče. Ali evo vidite, iako nije povećan budžet, ipak se išlo na to kreditno zaduženje. Kreditno zaduženje je bilo prije usvajanja budžeta. Mm-hmm. Dakle, ministar financija, ako se ne varam, sada ću vam to retrospektivno i da dostavim. Dakle, Univerzitet u Istočnom Sarajevu je saglasnost, odnosno zaključak sa tematske sjednice vlade Republike Srpske dobio još 23.9.2013. godine. Dakle, to je bilo prije skoro godinu i po dana. Kamen temelja za izgradnju doma je postavljen 19.10.2013. godine. Nakon toga se krenulo i u financijska izdvajanja za izgradnju samog doma, odnosno za uplate i sve to. I sve to trajalo kroz čitavu 2014. godinu, kad je univerzitet imao odobren grace period od banke i ministar financija je bio upućen sa grace periodom
odnosno sa svim tim ostavljenim prostorom za budžetsko proširenje Univerziteta u Istočnom Sarajevu za izmirenje ovih obaveza. Znate što mene sada zanima? U tom trenutku, kad se sve to dešavalo, ovo o čemu vi sada govorite, vi ste nekako kao glavnog krivca za nerealizaciju tog projekta apostrofirali tadašnjeg ministra prosvete Gorana Mutavdžu. Niko u tolikoj mjeri nije pominjao Zorana Tegeltiju. Znate kako, u smislu izgradnje studentskih domova na Palama možda je napravljena proceduralna greška zato što ovo kreditno zaduženje nije išlo na Narodnu skupštinu. Kreditno zaduženje na Narodnu skupštinu nije moglo bez ministra prosvjeti i kulture, odnosno Gorana Mutavdžije. To je to. Dakle, možda ministar Mutavdžije tada negdje ono nije htio da prekrši zakon, jer je revizija javnog sektora, evo, naknadno pokazala da je Ministarstvo prosvjeti i kulture odobravanjem ovog kreditnog zaduženja univerziteta zapravo prekršilo zakon, jer univerzitet ne može da se zaduži bez saglasnosti Narodne skupštine. Ali pazite ovako, kako je onda univerzitet vršio uplate i isplate preko Ministarstva financija ako nije imao saglasnost vlade? Dakle, sve se to postavlja pitanje. Vlada je u svakom momentu mogla da blokira račun univerziteta, odnosno da ne obavi uplate i isplate koje obavlja univerzitet. Problem u vezi sa ministrom financija Zoranom Tegeltijom je upravo taj što je on bio najviše odgovoran sa ministrom prosvjete i kulture. A mi više imamo novog ministra prosvjete i kulture, tako da jedini krivac za svu nastalu situaciju jeste upravo ministar financija Zoran Tegeltija. I ono što je nas najviše izrevoltiralo jeste to što se planira riješiti kreditno zaduženje univerziteta kroz povećanje školarina. Pa mogu su od početka da nam kažu da ćemo mi studenti sami sebi napraviti dom. I mislimo da to nije nimalo korektno. Izvajete, brate, svakog mjeseca pomalo. I to nimalo nije... Svi koji studirate, da. Za 10 godina bit će dom. To nimalo nije korektno i mislim u odnosu na Univerzitet u Banja Luci, to je, ajde da kažem, dvostruki aršin. I iz tog razloga... I evo sada ministar Tegeltija kaže, nisu ni trebali dvije zgrade da se pravi, bila je dovoljna samo jedna. A zašto to nije rekao u tom momentu? I predsjednik i premijer kad su bili na otvaranju doma, prva ideja je bila da se gradi samo jedan objekat. Naša inicijativa je bila da se grade oba objekta odma i da na taj način završimo pitanje studentskog standarda na Palama i da nakon toga rješavamo ostale centre. Mi se, zahvaljujući njihovim političkim igrama, medijskim predstavama, već pola godine bavimo isključivo opremanjem studentskih domova na Palama i kreditnim zaduženjem Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Mi smo već trebali da imamo inicijative i da sutra zakazujemo skupštinu za izgradnju novih studentskih domova u Istočnom Novom Sarajevu. I to ćemo da i uradimo. I kroz peticiju mi ćemo tražiti izgradnju studentskih domova u Istočnom Novom Sarajevu i to će sve da bude upućeno na Narodnu skupštinu, potpuno demokratski, i tražit ćemo podršku i pozicije i opozicije, odnosno tražit ćemo mišljenje narodnih poslanika van stranačkog interesa, odnosno da narodni poslanici jednom budu stvarno narodni poslanici i da glasaju ono što je u interesu naroda, a ne bilo jedne, bilo druge političke partije, i mi mislimo da će Narodna skupština imati razumijevanje po našim pitanjima. Što će se desiti ako ništa konkretno ne bude urađeno uskoro, ako evo i sve vaše inicijative koje planirate ne urode plodom i ne postignu se oni neki efekti koje vi možda očekujete, hoćete li zaista tražiti pojedinačnu i kolektivnu odgovornost svih? Da li ostajete pri tom stavu? Mi ćemo svakako tražiti. Hoćete li organizovati proteste? Hoćete li ići u Banja Luku? Mi ćemo svakako tražiti odgovornost ministra Zorana Tegeltije. Dakle, mi ćemo definitivno tražiti njegovu smjenu, jer smatramo da ovo što je urađeno i prema Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i prema studentima zaslužuje jednu reakciju studenata, i mi mislimo da ćemo kroz peticiju koja će imati više hiljada potpisa, ja sam siguran, tražiti odgovornost od Narodne skupštine prema vladi, odnosno prema ministru financija. Ukoliko ta sredstva ne urode plodom, onda ćemo mi krenuti na javna okupljanja i blokadu nastave, a mislim da to nikome nije u interesu, i pretpostavljam da ćemo imati podršku i kolega iz Banja Luke, jer čisto sumnjam da će i oni podržati povećanje cijena školarine, i mislim da ovo sve ne bi trebalo da dođe do toga i da to postane jedno političko pitanje, odnosno da studenti ruše vlast ili da studenti vrše neku pobunu, demonstracije, jer sve se može demokratski riješiti. I razlog zašto mi prvo pravimo peticiju, pa ako to ne uspije, onda sve ostalo jeste. Mi želimo da ovo ne bude političko pitanje, ali očekujemo učešće svih faktora, prije svega na samoj Narodnoj skupštini. Dakle, bez obzira iz koje stranke narodni poslanik bio, mi očekujemo da on razumije potrebe studenata i da glasa
u smislu studenata, ne zaštite neodređenog političkog funkcionera ili amnestije bilo koga. Jel mislite da studenti danas, evo, studenti u Istočnom Sarajevu imaju zaista dovoljno snage i kapacitete da smijene jednog ministra? Pazite, u Republici Srpskoj ima 45.000 studenta, od toga je 35.000 na javnim univerzitetima. Univerzitet u Istočnom Sarajevu ima 17.000 studenta. 17.000 ljudi koji predstavljaju budućnost ove zemlje, budući akademskih građana, nosioca vlasti, nosioca ekonomije i svih raznih oblasti društva. Studenti generalno imaju taj status da treba da budu oni koji treba da kreiraju budućnost. Mi lično mislimo, odnosno ja mislim, a mislim da će to Skupština sutra i potvrditi, da se ovakav odnos prema studentima i prema budućim građanima, odnosno budućnošću, ne smije tolerisati. Jer ako su nam već uveli i taj privatni sektor u visokom obrazovanju, gdje studente javnih univerziteta na svakom mogućem koraku sabotiraju studenti privatnih univerziteta na konkursima, pri zaposlenju i pri svim drugim oblicima, po meni zakonskog nepotizma, jer to je čisti zakonski nepotizam i nema većeg oblika korupcije od privatnih visokoškolskih ustanova. Mene kad su pitali ima li korupcije na javnim visokoškolskim ustanovama, ja sam postavio pitanje ako neko plati godinu i završi, zar to nije najgori mogući oblik korupcije koji se može desiti? Pa evo, bit će tako sada i ovdje na javnim univerzitetima. Plati oko 900 maraka i završit ćeš. Pa neće. Boga mi se i javni univerziteti bore se za što veći broj studenata. Generalno, odavno je prisutno, jer trenutno su na upisu ratne generacije, dakle, inače, kad je natalitet bio manji generalno na ovim prostorima, i ako uzmemo primjer Ekonomskog fakulteta na Palava, prije 4-5 godina on je upisivao 240 studenata, danas je taj broj negdje oko 80, dakle, smanjeno je 4 puta. Ako još povećamo školarinu, mi možemo slobodno da zatvorimo taj fakultet za koji je vlada dala 5,5 miliona i napravila reprezentativan objekat od 5.500 kvadrata koji stoji potpuno neiskorišten zbog malog broja studenata. Kakva je vaša saradnja sa aktuelnim ministrom prosvjeti i kulture? Njega nekako najmanje pominjemo, a gospodin ministar Kasipović, kada je bio na sastanku sa vama, poručio vam je otprilike da vi kao predstavnici studenata i studenti morate sami da gradite svoje odnose sa resornim ministrom. Tako je, naši odnosi sa resornim ministrom su u još nekoj početnoj fazi. Ako smijem tako da kažem, ono što smo mi primijetili kod novog ministra jeste visok stepen interesovanja za ovu problematiku i visok stepen angažmana. Međutim, opet postavlja se njegovo pitanje, njegove u stvari snage u samoj vladi Republike Srpske u rešavanju ovih stvari. Kako će na kraju biti definisano ko upravlja studentskim domovima? Dakle, ne samo vlasništvo, nego ko upravlja, ko rukovodi studentskim domovima? Imate li vi u studentskom parlamentu nekakav svoj stav o tom pitanju? Šta bi za vas bilo bolje? Da studentskim domovima upravlja univerzitet ili neko tijelo koje će se uspostaviti na univerzitetu ili da to kao do sada čine studentski centri? To pitanje također još uvijek nije definisano. Nama je također obećano da će se formirati novo pravno lice koje će upravljati svim objektima studentskog standarda na području univerziteta u Istočnom Sarajevu. Međutim, koliko ja znam, na tome se ništa nije radilo u proteklom periodu. Ako uzmemo obzir da studenti na predavanja kreću već u septembru, mislim da je potrebno za tu pravnu legislativu mnogo više vremena za osnivanje tog jednog preduzeća i uopšte fuzije svih tih studentskih centara u jedno pravno lice, da je potrebno dosta vremena. I ako uzmem obzir da sad ide i sezona godišnjih odmora, onda mislim da realno to neće biti završeno do septembra. I opet ćemo u septembru imati isti problem. Možda će domovi biti opremljeni, međutim neće imati ko da ih upravlja sa njima, ali to će biti pitanje koje ćemo rješavati tada. Mišljenje je bilo generalno studentskog parlamenta da je najbolje da studentskim smještajem, odnosno objektima za studentski standard upravlja univerzitet, kao što je praksa u ostalim dijelovima u Evrope, i realno bi bilo dobro da univerzitet bude, ajde da kažem, vlasnik, ako je već vlasnik, i da upravlja onim što je i napravio. Jer šta se sad desilo, studentske domove u Foči oko 540 smještajni kapacitet i 600 domova mjesta na Palama je napravio univerzitet u Istočnom Sarajevu, sada će da ga ustupi drugoj javnoj ustanovi. Mislim da to baš i nije dobro rješenje. Međutim, s obzirom da je politička situacija takva, da je uvijek bitno da
svima jedno javno preduzeće, a vi to razumijete, da je univerzitet nezavisna institucija. Mislim da će se ići u smjeru formiranja jedinstvenog pravnog subjekta, što opet i nije loše u određenom smislu, da će ostati ista cijena smještaja na svim, u svim objektima studentskog standarda i da će biti isti uslovi za sve, tako da bolje nego što je sad, mada nije idealno. Nekako se stiče utisak u posljednje vrijeme, možda možemo reći nekih otprilike posljednjih godinu dana, da studenti u cijeloj Republici Srpskoj, studentski predstavnici, pokazuju nekakvo jedinstvo koje se nije moglo bar u tolikoj mjeri vidjeti nekih prethodnih godina. Šta se to desilo što je prosto ujedinilo studente i u istočnom Sarajevu i u Banja Luci? Generalno postoji visok stepen razumijevanja između studenata dva javna univerziteta. Ono što je meni drago jeste i da su kolege u Banja Luci, ajde da kažemo, nekako prepoznale prioritet problema na univerzitetu. U cijeloj ovoj priči daju punu podršku i nekako taj vaš problem stavljaju među prioritete. Tako je. Ono što je presudno bilo jeste sa izborom Predraga Godarci u Uniji studenata Republike Srpske, koji je dosta pomirio stavove studenata dva javna univerziteta, i to je bio prvi predsjednik sa područja Istočnog Sarajeva nakon 7 ili 8 godina, ako se ne varam. Jeste sada u tom smislu postigli neki dogovor da u jednom mandatu bude iz jednog dijela Republike Srpske, tako je planirano. Taj kontinuitet je nastavljen samom rotacijom, što je Govedarca nakon toga postao zamjenik predsjednika, a njegov zamjenik je postao predsjednik iz Banja Luke. Tako da imamo jedan taj kontinuitet u radu Unije studenata Republike Srpske, gdje su prepoznati zajednički interes i zajednička problematika. Mislim da će se to ostvariti u narednom periodu, pogotovo po pitanju povećanja cijena školarina, jer to definitivno nikom nije u interesu, i mislim da nijedan predstavnik studenata to neće dozvoliti. Jer ipak ja i svi ostali predstavnici studenata i koji dolaze sutra na skupštinu, bit će njih 32 iz Doboja, Brčkog, Bijeljine, Zvornika, Foče, Trebinja. Svi smo mi izabrani iz reda studenata i svi smo tu da zastupamo prava i interese studenata. I uopšte naš rezultat jeste u tome da ne dođe do povećanja cijene školarina, da imamo poboljšanje kvaliteta nastave, poboljšanje uslove studiranja i ono ko što se pokazalo u prethodnom periodu, dosta to dobro radimo. Međutim, fali nam samo još malo tog razmijevanja vlade i tog razmijevanja u institucijama u Banja Luci za uopšte potrebe studenata, jer nekako studenti osjetljivi taj sloj stanovništva, jer sve su to nečija djeca, svi oni imaju roditelje, svi roditelji gledaju na te studente, i zato mene, ajde da kažem, frustrira ta činjenica da neko opstruiše izgradnju doma na Palama, da neko pravi probleme oko svega toga, da neko hoće da poveća školarinu, jer sve su to građani Republike Srpske, sve je to budućnost ove zemlje i niko nema pravo to da osporava i da, ajde neki način kažem, usporava sam taj proces visokog obrazovanja i uopšte kreiranja naših kvalitetnih mladih stručnih kadrova, jer ako uzmemo u obzir da u Bosni i Hercegovini prema posljednjim informacijama samo je 5% stanovništva visoko obrazovano i da smo mi daleko ispod srednjoevropskog prosjeka visoko obrazovano stanovništva, i pored svih tih silnih privatnih visokoškolskih ustanova, ipak stepen visoke obrazovanosti u ovoj državi je jako nizak, a to je uopšte preduslov razvoja ove države, jer bez kvalitetnog visokog obrazovanja nema razvoja. Nekako sam stekla utisak da niste baš zadovoljni statusom studenata u državi, u društvu. Generalno, nekada su studenti bili jedna ogromna pokretačka snaga, jedna ogromna pokretačka sila. Vlasti su se plašile studenata, studentske reakcije, studentskih protesta. Studenti su bili u stanju da mnogo toga promijene u društvu. Danas, čini se, nije baš tako. Pa, ako se sjećate, na protestima iz 71. je tadašnji predsjednik Jugoslavije, Josip Broz Tito, izašao i rekao: student su pravo. Čak i u tom nekom vremenu jednovlašća studenti su bili visoko kotirani u društvu. U socijalizmu studenti su imali taj određeni stepen pažnje, hajde da kažem, javnost, i uopšte bili su ta pokretačka snaga, odnosno bili su spremni za promjene i uvijek su imali tu spremnost da izrazi svoje nezadovoljstvo. Postoji ta određena marginalizacija studenata, ne samo u institucijama, nego smatram da studenti nemaju dovoljno, ajde da kažem, svoje aktivnosti u određenim gorućim problema. Tako i ja lično. Sami studenti nisu dovoljno aktivni, to mislite? I to hoću da kažem, jer ja lično rijetko kad dajem izjave po ekonomskim pitanjima, političkim pitanjima,
realno pitanjima koji se najviše tiču studenata koji će sutra živjeti u toj republici. Mi inače izbjegavamo reakcije na određene pitanje. Mi smo čuli o ministru financija i u javnosti kruže mnoge afere. Mi nećemo toga da se dotičemo. Mi ne uzmamo to u obzir. Mi samo govorimo o konkretnoj problematici koja se tiče naših studentskih domova. A zamislite sad kad mi uzeli sveobuhvatno pojave u društvu i sva ta negativna kretanja. Mi smo svjesni da živimo u jednoj državi koja uopšte nije država, jer država koja ne kontroliše svoj bankarski sistem, svoje carne, svoje pravosuđe, nema svoju fiskalnu politiku, odnosno monetarnu politiku, nema elemente jedne osnovne države i to je sve prisutno u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, jer takva je situacija da jednostavno samo još trebaju studenti koji nešto kritikuju na polju na kojima se ne može puno uraditi. Ali mi tražimo ono što se može uraditi, ono što se može učiniti za nas i za studente koji će sutra da mijenjaju tu situaciju. Ono što vas realno najviše dotiče. Ono što vas realno najviše dotiče, jer svi ti funkcioneri i svi nosioci vlasti su nekad bili studenti. I svi oni su imali obezbijeđene osnovne uslove studiranja u bivšoj Jugoslaviji. I ti uslovi su, po mom mišljenju, daleko bolji nego što su to ovi danas. I ja bih samo volio da se radi na tome da se dostignu i prestignu ti uslovi s obzirom da idemo ka Evropskoj uniji, idemo uopšte prema jednom zapadnom sistemu razmišljanja. Da se mi vratimo na ove svoje svakodnevne studentske probleme. Jesu li Univerzitetu u Istočnom Sarajevu uplaćena sredstva za prošlogodišnje studentske projekte? Za studentske projekte u Univerzitetu u Istočnom Sarajevu su uplaćene sredstva za projekte u prethodnih par dana i to je opet bio jedan dvostruki aršin u odnosu na kolege iz Banja Luke. Opravdanje je bilo da su uplaćivali na pogrešan račun pa da im se to vraćalo tri puta. Međutim, opet mislimo da je to nekako. I onda su četvrti put shvatili da uplaćuju na pogrešan račun. I onda su četvrti put shvatili da uplaćuju na pogrešan račun. E sad ja pitan gdje je odgovornost onih koji uplaćuju sredstva na pogrešan račun više puta i kakva je to upornost da više puta uplaćujete istu stvar. Međutim, legla sredstva prethodnih dana, ali evo želim da istaknem da su to sredstva koja su odobrena na konkursu koji je raspisan u martu prošle godine. Dakle, raspisan je prije par dana novi konkurs, a mi smo tek dobili sredstva za prethodni. Ono što se očekuje od studentskih organizacija jeste da oni realizuju projekte, zaduže se i onda čekaju kada će im uplatiti Ministarstvo financija, odnosno kada će shvatiti da je prioritet uplata sredstava za studentske projekte. Da li dalje jeftinije diplomirati na Univerzitetu u Banja Luci? Cijene školarina su iste još, međutim, prije nekoliko godina, evo primjera, radi student u Istočnom Sarajevu, prijavu za odbranu diplomskog i diplomu plaćali su 250 maraka, studenti u Banja Luci u isto vrijeme 80 maraka. Čak su i prijave za ispit bile jeftinije u Banja Luci nego u Istočnom Sarajevu, ali to je opet neka druga priča koja nema sad veze sa vladom, nego sa nekakvim odlukama Upravnog odbora Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Tako je, to su odluke Upravnog univerziteta u Istočnom Sarajevu. Nisam sad siguran kakva je situacija. Znam da se išlo na približavanje cijena i u Banja Luci, u Istočnom Sarajevu. Mislim da postoje i nove odluke Upravnog odbora. Generalno mislim da trenutno nije velika razlika među dva javna univerziteta, ali mislim da i ta tadašnja cijena je bila opravdana time što Univerzitet u Istočnom Sarajevu je na više lokacija, pa mi imamo, recimo, pravni fakultet ima nastavnu liniju i u Bijeljini i u Srebrenici, onda taj profesor ima troškove obilaska svega toga i da je to bilo obrazloženo sa tim, pošto mi nismo dali da bude povećana cijena ispita, odnosno naknade za polaganje ispita četvrti put, tako da nisam siguran kakva je trenutna situacija, a mislim da su dosta približene cijene. Znamo da je situacija jako teška u svim studentskim domovima, evo najveći dio ove emisije upravo smo tome i posvetili, međutim gdje je ipak najteže, gdje su uslovi najteža, ipak najlošiji? Najteži uslovi i upravo to je bio razlog zašto se izgradio studentski dom na Palama su na Palama. Dakle, vi na Palama imate tri objekta za smještaj studenata, jedan je na Kalovitim brdima, jedan je na Koranu i jedan je na Stambolčiću gdje je fakultet za fizičko vaspitanje i sport. Ako uzmemo u obzir da su Kalovita brda udaljena neka 3 km od fakulteta, da je Stambolčić udaljen 5 km od Pala, ali u samoj blizini fakulteta i da ne postoji regulisan prevoz do fakulteta, odnosno da se prolazi kroz tunel, tako da i fizički nije baš najjednostavnije doći od tog doma. I imamo Koran za koji, ajde da kažem, se veže jedna anegdota da je bio mrtvačnica u vrijeme ratnih dešavanja.
Dakle, tu su trenutno smješteni studenti. Sva ta tri objekta nisu riješili imovinsko-pravni odnosi. Dakle, studentski centar nije vlasnik ni jednog od ta tri objekta. To je razlog zašto je studentski centar spriječen da ulaže u te objekte. Mi imamo situaciju da na Koranu imamo 16 krevetne sobe, dakle 16 studenata u jednoj sobi, što smatramo jako nehumanim uslovima, i to je uopšte prepreka za bilo kakav rad učenja ili uopšte saživota sa ostalih 15 ljudi. Međutim, isto je teška situacija u istočnom Novom Sarajevu. Mislim da je televizija BN snimala upravo te prostorije, tako da ako vas baš zanima možete uzeti i priloge od te televizije, gdje 40 studenata koristi dva kupatila, odnosno dva tuša, pa sad zamislite kako je to kad 40 ljudi je raspoređeno na dva mokra čvora, plus što su... Radili smo i mi svojevremeno priče, naročito o tom studentskom domu koji je smješten na Elektrotehničkom fakultetu. Tako je, to je još jedan od apsurda. Studentski dom je iznad rektorata u Istočnom Sarajevu, tako da ja mislim da je to jedini rektorat u svijetu koji je ispod studentskog doma. Odnosno, to u suštini nije ni predviđeno za studentski dom, to su nekadašnje učionice Elektrotehničkog fakulteta koje su pretvorene u dom, ali studenti žive i čekaju novi dom i očekuju od nas da pokrenemo tu inicijativu prema institucijama, i to ćemo svakako učiniti. Možemo li sad uopšte, evo, u ovoj situaciji kakve jeste, možemo li uopšte pričati o izgradnji studentskog kampusa u Istočnom Novom Sarajevu, o čemu je još prije nekoliko godina bilo riječ? Tako je, mi već imamo jedan renoviran objekat u Čiči, međutim, to je bilo već podavno, prije 10 godina, i mislim da on svojim kapacitetom ni 20% ne zadovoljava generalno potrebe za smještaj studenata. Realno je onoliko koliko mi budemo istrajni u našim zahtjevima. Dakle, ako budemo imali peticiju koju će potpisati 10-15 hiljada studenata, ja mislim da će se morati naći razumijevanja za rješavanje te problematike. S tim da ćemo mi ovaj put biti mnogo oprezniji nego što je to bilo prethodni put. Što to znači? To znači da smo mi na neki način iskoristili i zloupotrijebili univerzitet u Istočnom Sarajevu. Ja to moram da priznam, jer je univerzitet postupio, odnosno pristupio izgradnji objekata, rješavanju pitanja studentskog standarda, a realno nema ingerencije nad studentskim standardom, neće upravljati tim objektima, jednostavno smo ga iskoristili za izgradnju tih objekata. I to ne samo mi, iskoristila ih je vlada i danas im prebacuje kreditno zaduženje. Dakle, mi ćemo sljedeći put mnogo, mnogo opreznije pristupiti u inicijativi za izgradnju studentskih domova, jer ovo što je urađeno prema Univerzitetu Istočnom Sarajevu, ja moram da istaknem, je nekorektno prije svega od nas, ali onda i od viših institucija koje su to sve, ajde na neki način kažem, implementirali, a danas okreću leđa i kažu da nemaju ništa sa kreditnim zaduženjem Univerzitetu Istočnom Sarajevu. I ako imate snimke sa otvaranja gdje su svi bili prisutni i punih usta. Dobro, i studentski predstavnici su tada punih usta govorili, hvalili predstavnike vlasti i njihovu brigu za studente u Istočnom Sarajevu. Niste ni vi baš potpuno nevini u cijeloj toj priči. I mi smo tad bili prezadovoljni, jer za vrijeme mandata da pokrenete inicijativu i sprovedete u dijelo kao što je izgradnja smještajnog objekta koji će koristiti 600 studenata u narednih 50 godina je svakako razlog za zadovoljstvo. Međutim, i tada ni slutili, nismo da ćemo imati probleme ko što sad imamo, i to je jedan od razloga naših frustracija i zašto ćemo tražiti odgovornost na odgovor. Ko će li domovi u Foči biti završeni do kraja ove godine? I to je nešto što je rezultat našeg rada. Vi se sjećate kad smo imali problematiku oko austrijskog kredita sa tada aktuelnim ministrom Goranom Utabdžijom. Tada je austrijski kredit prošao na našu inicijativu, ja moram da kažem, na našu ucjenu vlade Republike Srpske. I tada, ja se sjećam, u dnevnim novinama izašao tekst resornog ministra Gorana Utabdžije koji kaže: studenti tjeraju vladu na zaduženja. Mi smo tada poslali demant koji nije objavljen nigdje, da mi ne tjeramo vladu na zaduženja. Mi tjeramo vladu da nam riješi probleme. Da radi zaduženje svoj posao. Je njihov način. Da radi svoj posao, tako praktično, je, da. Naše problematike. I riješena je tada Austrija faza 2A, ako se ne varam, ali niko nije rekao hvala ni za izgradnju domova u Foči i rješavanje Bogoslovskog fakulteta i mora još nekih drugih stvari, nego eto, jednostavno upali smo u novu problematiku izgradnje studentskih domova na Palama, a riješit ćemo i to. Jeste li generalno zadovoljni stanjem u visokom obrazovanju u Republici Srpskoj? Da li se danas proizvodi zvanje ili znanje? To je često postavljeno pitanje. Mislim da se na javnim visokoškolskim ustanovama proizvodi zvanje,
ali u dobrom dijelu slučajeva i znanje. Dakle, ne mogu reći 100%, pogotovo u tom segmentu privatnih fizičko-školskih ustanova, ja to neću uopšte ni da komentarišem. Stanje je u odnosu na ulaganja i uopšte na brigu društva o visokom obrazovanju poprilično dobro. Ono što ja moram da pohvalim, cijena školarine je 440 maraka. To je ono što mi tražimo još, da se još uvijek je toliko. Još uvijek. Ako ne bude. Ako podijelimo na 12 mjeseci, to ispadne negdje oko 40-36 maraka mjesečno. To je mnogo manje nego što je cijena jednog kursa, bilo kojeg, stranih jezika, informatike, bilo čega. Sama cijena školarine je izuzetno povoljna i u odnosu na to kvalitet nastave je izuzetno dobar. Još uvijek imamo dobar nastavni kadar od starih profesora koji su proistekli još iz bivšeg sistema do novih mladih generacija koje preuzimaju dovoljno dobru tu ulogu, ajde da kažem, profesora na fakultetima. Ono što je po mom mišljenju problem, a do sad nisam naišao na razumijevanju u institucijama i na univerzitetu, problem je zaposlenje mladog kadra na univerzitet. Dakle, moje mišljenje je da najbolji student, a to je samo moje mišljenje, ne treba da ostaje na univerzitetu, najbolji student treba da ide u privredu. Nakon toga, on iz privrede treba da se vrati. Dobro, u koju privredu? U privredu mora da se razvija, pa mora neko da radi u Energoinvestu i u Famosu i mora neko da razvija sve te javne, odnosno javna preduzeća koja su u padu. Kod nas je, nažalost, sva privreda zamrla, evo kad već govorite i o tome. I san svakog studenta nije da razvija privredu, nego da se što je prije moguće zaposli negdje u neke zajedničke institucije, u neku opštinsku administraciju. Postoji anegdota, dijete kad se rodi, roditelj kaže tebe ću ja zaposliti u javnu instituciju. I samo da ja tebe uvalim na državne jasne, ja sam tebe smirio. To je pogrešan koncept. Pogrešan koncept mladih ljudi, pogrešan koncept studenata. Vi svi, današnji studenti, većina njih ne razmišlja o pokretanju biznisa, o razvoju turizma, o svim tim nekim segmentima gdje ima prostora. Većina njih razmišlja kako će se, nažalost, preko politike da postoji određenu javnu instituciju i tu dočekati svoju penziju sa svojim doprinosom isključivo u tom segmentu koji se tiče te institucije. Naš problem je što je naše tržište otvoreno za uvoz, dakle ne možemo razvijati svoju privredu i moje mišljenje je da država treba da uzme veće učešće u situaciji na tržištu. Država mora da reaguje kao faktor na tržištu. Ja mislim da smo imali građevinsko preduzeće koje u državnom vlasništvu, da smo domove na pala mogli napraviti za manji iznos, zato što javno preduzeće ne posluje na osnovu dobiti, nego na osnovu održanja poslovanja. I mislim da je čitavo Republici potreban novi program nacionalnog oporavka, reforme sistema, ali to je već neka druga politička priča i to je neko moje lično mišljenje. O tome ćemo pričati možda nekom drugom prilikom u ovoj emisiji, kada više ne budete predsjednik studentskog parlamenta, nego kada budete možda imali neku političku funkciju. Ja se nadam da neću biti još dugo predsjednik studentskog parlamenta. Iskreno, posljednja izborna skupština je održana u martu. S obzirom na novonastale probleme, bilo bi nezahvalno da je izabran drugi čovjek i da se bavi pitanjima u kojem nije učestvovao od početka i da bi bio podložan i manipulacijama, pošto se to stalno dešava i razlog iz kojeg sam ja prihvatio ovu funkciju jeste upravo taj da se riješi još problem. I to je još ovaj mandat do sljedeće godine. Pa ja mislim da će to i ranije završiti ako riješimo pitanje studentskih domova na Palma, tako da i da kažem na neki lični interes za rješavanje ovog pitanja. Hvala vam najljepše za učešće u ovoj emisiji. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, večera sa nama je bio Aleksandar Glavaš, predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Budite se nama ponovo za 7 dana. Prijetno večer.